Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Zbog mogućih mešovitih padavina, kiše, suznažice, a ponegde i kratkotrajnog snega, vozači će morati da smanje brzinu i vožnju prilagode uslovima na putu, jer u ovakvim uslovima vožnje, kada brzina nije prilagođena, tada su saobraćene nezgode i lančani sudari česti. Na prevojima i putevima pored reka, kanala i jezera i pored preventivnih intervencija Zimske službe puteva Srbije, uvek postoji opasnost od stvaranja poledice. Zato podsjećamo da je vožnja u dnevnim uslovima sigurnija jer je tada i vidljivost mnogo bolja. Na redu su informacije o radovima koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Od danas počinju radovi na sanaciji kolovoza na deonici Petlja Šimanovci – Petlja Pećinci u smeru ka Batrovcima. U zoni radova saobraćaj se odvija preticajnom trakom, a slično je na deonici Petlja Tranšpet – Petlja Vrčin u smeru ka Nišu. A od 8 do 16 časova, zbog radova na redovnom održavanju na deonici Petlja Zmaj – Petlja Aerodrom u smeru ka Šidu, saobraćaj se odvija voznom i zaustavnom trakom. Radi se i na proširenju petlje Smederevo, zbog radova smanjena je brzina na autoputu između petlje Požarevac i Velika Plana. Na magistralnom putu između Zlatibora i Borove Glave u toku je obnova kolovoza, zbog toga se vozila kreću neizmeničnim propuštanjem. A podsjećamo i na obustavu saobraćaja zbog radova na regionalnom putu između petlje Takovo i Gornjeg Milanovca. Obilazni pravac vodi preko Brusnice ili Klatičeva, a do Gornjeg Milanovca može se i preko petlje Ljig. Završeni su radovi, a saobraćaj je normalizovan na mostu preko Musine reke u Adranima na putu između Mrčajevaca i Kraljeva. Aktuelna je obustava saobraćaja na regionalnom putu Despotovo-Pivnice, zbog toga je izvršeno i preusmeravanje na put koji vodi preko Silbaša i preko Ratkova, a slično je i na Sećanskom putu u Subotici. Prema informacijama koje redovno dobijamo od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema dužih zadržavanja, dok se i danas očekuju višesatna zadržavanja za teretna vozila ka Mađarskoj, Hrvatskoj i ka Bugarskoj. Upotrebom zimskih guma na svim točkovima putovanja će vam biti sigurnije, bezbednije i lakše, što ujedno spada i u zakonsku obavezu u uslovima kada na kolovozu ima snega, leda i poledice. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacija iz oblasti saobraćaja, telefon našeg operativnog centra 1987 vam je uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.